Ruska vojska zaustavila je pokušaj diverzantskih grupa oruženih snaga Ukrajine i Sumske oblasti da prodru na teritoriju Ruske federacije, saopštilo je danas Rusko ministarstvo odbrane. Napadi su odbijeni i pokušaj prodora na teritoriju Ruske federacije diverzantskih izviđačkih grupa ukrajinskih militanata iz naselja Popovka u Sumskoj oblasti, kao i u pravcu naselja Spodarjušino i Kozinka u Belgorodskoj oblasti, navodi se u saopštenju. U saopštenju se navodi da su u regionima Ukrajine koje se graniče sa Belgorodskom i Kurskom oblašću, ruske jedinice nanele sveobuhvatnu štetu ljudstvu i tehnici. Kao rezultat vazdušnih udara i artiljerijske vatre, gubici oruženih snaga Ukrajine iznosili su do 30 vojnika, 3 tenka, 2 borbena oklopna vozila, borbeno vozilo MLRS češke proizvodnje Vampir i borbeno vozilo Grad MLRS, navodi se u saopštenju Ruske federacije.